U sportskoj hali u Jagodini održan je sportsko-rekreativni festival Mali Hrabriša. Ovaj nacionalni festival okupio je decu uzrasta od 4 do 13 godina, koje su se takmičila u 5 disciplina. Oko 200 dece iz nekoliko gradova u Srbiji imalo je priliku da pokažu svoje veštine, snalažljivost i brzinu i sve to uz dobru zabavu. Cilj i ideja sporta za sve kojom se mi bavimo jeste da okupi što veći broj dece i da sport bude dostupan svima. Dakle, sport nije samo takmičenje, nadmetanje, borba za uspešnost, trofej, popularnost i priznanje što se u najvećoj meri percipira u našem društvu, već u savremenom svetu, svetu visoko rastuće tehnologije gde deca i ljudi uopšte nemaju mogućnost da se kreću jer su vezana za taj sedentarni, sedelački stil života. Dakle, nama je cilj da svakog građanina animiramo, pogotovo decu uključimo u sportske aktivnosti, ne da bi se takmičili, već da bi bili zdravi. A sport je izuzetno sredstvo za vaspitanje, za kulturu, za učenje pravih vrednosti u društvu, pogotovo ako ga vode kvalitetni pedagozi, mislim na sportske trenere u svojim klubovima. Jagodina se i ovoga puta pokazala kao dobar domaćin. Jagodina je grad sporta, srdačno ste nas primili, mi sarađujemo sa Jagodincem već duže niz godina preko karatea i braće Gligorijević koji su godinama tu, ali generalno i Dragan Marković Palma, za svaki naš dopis je uvek pozitivno odgovarao i zadovoljstvo sarađivati sa Jagodinom, pogotovo što Jagodina ulaže u infrastrukturu, ulaže u sport, prevashodno takmičarski sport i zaista Jagodina shodno svojoj veličini i budžetu koji ima vrhunske sportske rezultate. Na ovom takmičenju rezultati nisu bili u prvom planu, već druženje, razvijenje takmičarskog duha i prilika da se svako ko želi bavi sportom. Pehari su uručeni klubovima koji su doveli najveći broj dece, pa su tako nagrađeni Karate klub Jagodina, Sportsko-rekreativna asocijacija Karate klub Požarevac i Školica sporta Jagodinskog sportskog saveza.